Da počnemo. Dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 7. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, po meni najvažnijeg odbora u Narodnoj skupštini. Sednici prisustvuje 16 članova odbora. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuju i predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Jelena Blagović, državni sekretar, Vedran Ilić, VD pomoćnika ministra, Nebojša Milosavljević, direktor Uprave za zaštitu bilja, Gligorije Veselinović, Odeljenje za međunarodnu saradnju. Za ovu sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja koje je podnela Vlada, broj 011/634/21 od 9. aprila 2021. godine. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Molim? Šta? Dobro. Jes, pažalost. Dobro. Ne. Možna. Ako nema, jel, stavljam na glasanje dnevni red. Samo da se pojavi. Bolim da se izjasnite. Ako neko ima problema, nek se prijavi, neka digne ruku, kao na gađanju, na ovim vojnim vežbama. Na... Ne. Pa dobro, sačekat ćemo. Sačekat ćemo. Ko? Jesmo li dovoljno sačekali? Jeste uspeli? Dobro. Završavamo glasanje, izjašnjavanje. Za 17, protiv niko, uzdržan niko, saopštavam da smo usvojili dnevni red. Idemo na dnevni red, na razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja. Predstavnik ministarstva, jedan ili više, neka uzmu reč. Ajde da vidimo da se prijavite, da se pojavite ovde kao gost. Evo je. Izvolite, Jelena Blagović. Dobar dan, narodni poslanici, Jelena Blagović, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede. Kratko ću obrazložiti potpisivanje sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja. Imajući u vidu da je poslednje godine značajno intenzivirana saradnja između Republike Srbije i Ruske Federacije u fitosanitarnoj oblasti usled povećanja izvoza pošiljaka koje podležu obaveznom fitosanitarnom pregledu, uglavnom voća i povrća, i pojačanim kontrolama koje je uvela ruska strana radi sprečavanja uvoza roba iz zemalja kojima je Ruska Federacija uvela sankcije, javila se potreba za inoviranjem postojećih sporazuma između Vlade Republike to jest između Vlade Ruske Federacije i Vlade Savezne Republike Jugoslavije u oblasti karantina i zaštite bilja koji je potpisan još 1996. godine. Tokom 2018. godine sa ruskom stranom su otpočeli pregovori na usaglašavanju teksta i potpisivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja. Potpisan sporazum doprineće olakšavanju procedura i snižavanju barijera prilikom izvoza iz Republike Srbije na tržište Ruske Federacije, pre svega voća, povrća, semenskog i sadnog materijala, kao i ostalih proizvoda biljnog porekla koji podležu fitosanitarnom pregledu. Takođe, sporazum pruža osnov za dalje i detaljnije uređenje svih pitanja iz fitosanitarne oblasti, kako u pregovorima, tako i na nivou stručnih službi obe zemlje, što će svakako doprineti povećanju obima robne razmene proizvoda biljnog porekla. Rok važenja sporazuma je 5 godina i automatski će se produžiti na još 5 godina. Gospodin Milosavljević, direktor Uprave za zaštitu bilja, kao direktor organa koji je nadležan za sprovođenje sporazuma, može eventualno da odgovori na sva pitanja i da detaljnije informacije. Hvala. Zahvaljujem. Pošto se više niko ne javlja za reč, molim da se izjasnite. Thank you.
17 za, protiv niko, uzdržan niko, saopštavam da smo jednoglasno usvojili predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja. Izvestilac je predsednik odbora Marijan Rističević. Zaključujem 7. sednicu najvažnijeg odbora, odbora za poljoprivredu i šumarstvo. Hvala gostima, hvala narodnim poslanicima. Спасибо, спасибо, товарищ.